Naš sagovornik je učenik šestog razreda osnovne škole 8. septembar, Momčilo Tošić, inače učenik koji je jako aktivan u brojnim školskim aktivnostima, ali možda što ono je još važnije od svega toga, na brojnim takmičenjima. Ovoga puta, Momčilo, uz dobar dan, ti si učestvovao na šest takmičenja tokom ove školske godine, reč je o opštinskim, ali i okružnim takmičenjima. Pa evo da najprej čujemo o kojim takmičenjima je reč i koje si rezultate ostvario. Ja sam išao na informatiku, matematiku, fiziku, srpski, biologiju i na takmičenje misliša. Mm-hmm. Dakle, moji rezultati na matematici su na opštinskom prvom mjestu i na okružnom prvom mjestu sa 175 poena. Što se tiče informatike, na opštinskom sam također imao prvo mjesto sa također 100 poena i 70 poena okružno na prvo mjesto isto. Na fizici sam imao 80 poena prvo mjesto na opštinskom i 87 prvo mjesto na okrugu. I sva ova tri takmičenja imam plasman na državu. Iz misliše sam također osvojio 100 poena, tu je bilo na hiljade takmičara, oko 4500 je dobilo neku nagradu, a samo 15 i 6. razreda imaju 100 poena. Je to maksimalan broj poena? To je maksimalan broj poena, da, od 100 poena. Također da napomenem da sam na rang listi u celoj državi u rezultatima okružnog iz informatike ja treći, a iz fizike sam 46 od oko 1023 učenika. E, dobro, ovo pričamo o prirodnim naukama. Međutim, ti si skloni društvenim naukama, kao što recimo srpski jezik. Da, tu sam osvojio drugo mjesto na okružnom sa 17 od maksimalno 20 poena, na opštinskom drugo mjesto, a okružno sam se plasirao, ali je istog dana kad i republičko iz fizike, pa neću moći da učestvujem. A što se tiče biologije, osvojio sam drugo mjesto i treći u opštini po rangu, drugo mjesto sa 83 poena na opštinskom, od 100. E, dobro, moram da priznam da mi je jako zanimljivo kako sve postigneš da savladaš i da učestvuješ na tako značajnim takmičenjima. Da li se posebno pripremaš za tako nešto? Da, osim pripremanja u školi, za neka takmičenja se posebno pripremam i kući i najbitnije je da volim da se pripremam za takmičenja jer tako mi neće biti opterećenje. Koliko ti pomažu roditelji, a koliko škola da bi se ostvarili ovakvi rezultati? Roditelji me također malo spremaju me i daju punu podršku, je li tako? Daju mi podršku i u školi mi isto nastavnici spremaju. Mm-hmm. Dobro. Sada, pred tobom su i neka državna takmičenja. Da. Kakva su tvoje očekivanja? Ja sam se plasirao na 4 državna takmičenja, mm-hmm, što su sva državna od ova 16 takmičenja koje sam išao. Iz kojih predmeta? Iz matematike, fizike i informatike, znači to je obično takmičenje matematike, fizika, informatika, programiranje i takmičenje misliša. Mm-hmm. Tvoje očekivanja su? Moje očekivanja su visoka, da kažem. Da se ostvari što više plasman, je li tako? Da se ostvari što više plasman, ja se trudim, vježbam svakog dana i nadam se da ću ostvariti dobar uspeh na tim takmičenjima. Jer predstavljam Pirotski okrug na 4 državna takmičenja, potrudit ću se da budem što bolji. Dobro. Pored, kažem, svih ovih aktivnosti, reci mi koliko si aktivan i u sportu i ostalim druženjima sa svojim vršnjacima? Ili ima vremena za sve? Da, ima vremena za sve. Sa svojim vršnjacima se družim, sportom se rekreativno bavim, ne treniram neki sport, ali u slobodno vreme idem na privatne časove engleskog jezika sa srednjoškolcima. To je B2 kurs i moći ću da polažem diplomu da predajem osnovnoj školi engleski jezik. Sjajno, dakle, jedan mlad čovjek, vrlo ambiciozan. Također, u slobodno vreme, kad se ne družim sa vršnjacima, imam hobi da programiram ili da pravim kompjuterske igrice, što sam nedavno naučio da radim. To je znači u oblasti informatike i naravno spremam se za takmičenje. Dobro, kada smo polazili na naš razgovor ovde u studiju, meni su usput napomenuli da i pesme pišeš. Je li to istina? Tako.
Nemačkoj. Ja sam napisao knjigu pesama, objavio sam je 2012. a počeo sam da pišem pesme pre 5 godina, 2010. godine. Međutim, ovih godina ja više volim da pišem pesme na engleskom jeziku, radije nego na srpskom, ali naravno ima i nekih na srpskom. Inspiraciju nalaziš? Inspiraciju nalazim svuda. Svaki put kad se nešto značajno desi ili kad ja nešto pomislim ili kad pročitam nešto, pogledam neki film, bilo šta, uvek nešto može da mi inspiriše. Momčilo, bilo mi je drago da smo razgovarali i naravno želim ti mnogo uspeha na takmičenjima, ali i u drugim aktivnostima, naročito oko pisanja pesama.